Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 9. mart. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je danas tokom obilaska Vojno-tehničkog instituta u Žarkovu da pripadnici Vojske Srbije mogu da očekuju nastavak povećanja plata. Vučić je podsjetio da je zaposlenima u Ministarstvu odbrane povećana plata od 12,5%, kao i da su pripadnici Vojske Srbije dobili povećanje od 25%. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da beogradski izbori mogu da budu 28. aprila ili 5. maja kada je Vaskrs. Ako predsjednik Skupštine Srbije bude izabran 11. marta, 12. ili 13. marta, nevažno, izbori moraju da budu do 11. ili 12. maja. Znači, mogu da budu 28. aprila u roku između 45. i 60. dana po zakonu, pa mogu da budu 28. ili 5. a 5. nam je Vaskrs. Hoćete li na Vaskrs da imamo izbore, rekao je Vučić novinarima tokom obilaska Vojno-tehničkog instituta u Žarkovu. On je komentarišući zahteve opozicije da izbori ne budu 28. aprila zbog praznika, rekao da moraju da se gledaju zakonske norme. Prvi potpredsjednik vlade Ivica Dačić će predsjedavati vladom Srbije do izbora nove vlade, izjavila je danas predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, koja je predložena za novog predsjednika Skupštine Srbije. Juče sam održala sednicu vlade, usvojili smo neke važne odluke i zaključke. Pozdravila sam se sa ministrima, a Dačić će predsjedavati vladom Srbije, rekla je Brnabić za TV Prva. Predsjednica vlade Srbije izjavila je da će na mestu predsjednika Skupštine, za koje je predložena, koliko god bude mogla, biti otvorena za dijalog i da će moliti da se smanje tenzije u parlamentu. Inflacija je od marta prošle do januara ove godine usporila sa 16,2% na 6,4%, što je skoro za 10% poena. Šta to znači za građane? Jedno je od glavnih pitanja koje se postavlja ovih dana, navodi Narodna banka Srbije. Istraživač u odseku za analizu inflacije Narodne banke Srbije Lazar Radivojević objasnio je da niža inflacija ne znači da se ukupno posmatrano potrošačke cene prethodnih mjeseci smanjuju, već da rastu manjom brzinom nego u 2022. i u prvom tromjesečju 2023. godine. Opštinskom smotrom recitatora u Staroj Pazovi danas je počeo novi takmičarski ciklus amatera. Anđelka Mali, predsjednica Upravnog odbora Saveza amatera, je na otvaranju naglasila da se nastavlja lepa tradicija recitovanja u ovoj sredini i poželela kazivačima lepe reči da budu uspešni do kraja ovogodišnjeg takmičarskog ciklusa. Pred ocenjivačkom komisijom u sastavu Miruška Kočiš, recitator i pedagog, i profesor Predrag Momčilović iz Novog Sada nastupilo je 120 takmičara. Najviše je bilo u mlađoj kategoriji, čak 56, nešto manje u srednjoj, 47 i, iako najmanje među odraslima, samo 17, to je za ovaj uzrast jako lepa brojka. Profesor Predrag Momčilović je, ocenjujući upravo najstarije, naglasio da su pobedili u tome što ih zanima poezija koja je puna emocija, a to će im sigurno pomoći u komunikaciji u životu. Na zonsku smotru, koja je planirana za sljedeći vikend, 16. i 17. marta u Sremskoj Mitrovici, opštinu Stara Pazova će predstavljati 21 učesnik iz svake kategorije po sedmoro. Organizator opštinske smotre bio je Savez amatera uz podršku opštine Stara Pazova. Srpska pravoslavna crkva obeležava danas velike zimske zadušnice, dan posvećen upokojenima, kada treba otići na službu u crkvu, obići grobove, urediti ih, okititi cvećem i preliti vinom i upaliti sveće. Zimske zadušnice najavljuju pripreme za početak časnog posta. Zadušnice se obeležavaju 4 puta godišnje i uvek padaju u subotu, a to su, pored zimskih, letnje 22. juna, miholjske 5. oktobra i mitrovske jesenje 2. novembra.
Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je u drugom kolu Mastersa u Indian Wellsu, pošto je poražen od Amerikanca Francisa Tiafoea sa 6-3 i 6-3. Amerikanac je odmah nametnuo svoj ritam brejkom u prvom gemu okršaja, te je zatim načinio još veću distancu oduzimanjem servisa u petom gemu. Lajović je uspeo da mu uzvrati ribrejkom, međutim nije uspeo da sustigne rivala. Staropazovački teniser je pružio veću borbu u drugom setu, nije dopuštao svoj servis sve do odsutnog šestog gema. Tiafo je uspeo da se spasi od dve brejk lopte u devetom gemu i to pretvori u trijumf. Bio je to njihov šesti meč i Tiafo sada vodi 5-1. On će u narednoj rundi igrati protiv Grka Stefanosa Cicipasa. Posle kratke pauze nastavlja se i Superliga za rukometašice, a u 16. kolu rukometašice Mladosti će u nedelju 10. marta na svom parketu dočekati ekipu Bekamenta BB iz Aranđelovca. Utakmica je zakazana od 18 časova. Inače, u prvom delu sezone i susretu ova dva rivala krajem oktobra prošle godine, rezultat je bio nerešen 21-21, što znači da nas ponovo očekuje neizvesna i kvalitetna utakmica. Sutra vetrovito i još toplije na planinama i u Koševskom području duvaće jak južni i jugoistočni vetar na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Pre podne pretežno sunčano, posle podne umereno oblačno. U Staroj Pazovi i okolini najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak vikenda. Doviđenja.